Vlada Republike Srbije ušla je u žestoku kampanju povodom čišćenja Srbije pred dolazak Evropske komisije za higijenu i deratizaciju. Pogledat ćemo premijerno i promotivni spot u koji je vlada uložila više od 14 eura za njegovu izradu. U njemu učestvuju najveća imena nadrealne televizije, kao i Šućur Ognjen, prvak lajkovačke opere, te Katarina Škundrić, pobjednik serijala Prvi slavuj Srbije. Pogledajmo i uživajmo.